Dobro vam veče, ja sam Aida Spahić. Gledajte OBN Info, a ovo su vijesti dana. Haos na makedonskoj granici, policija suzavcem rastjeruje migrante. Obilježena 23. godišnjica stravičnog zločina nad logorašima na lokalitetu Korićanskih stijena. Milorad Dodik i Dragan Čović sastali se u Mostaru. Makedonska policija ispalila je danas suzavac u pokušaju da potisne nekoliko hiljada migranata i izbjeglica koje pokušavaju da uđu u ovu zemlju iz Grčke. Nekoliko hiljada ljudi sa Bliskog istoka, iz Afrike i Azije provelo je noć na ničijoj zemlji nakon što je Makedonija jučer proglasila vanredno stanje. Nakon što je makedonska vlada odlučila da uvede vanredno stanje u pograničnim zonama na jugu ka Grčkoj i sjeveru ka Srbiji, ne prestaju incidenti sa migrantima. Tuž granične linije sa Grčkom raspoređene su jake policijske snage i postavljena je bodljikava žica kako bi se spriječio talas migranata. Policija je ispalila suzavac u pokušaju da potisne ljude koji žele da prođu kroz Makedoniju na putu ka Evropskoj uniji. Ono što je Makedonija uradila nije dobro. Svaki dan potrošimo mnogo novca na hranu i vodu. Sve je veoma skupo. Makedonija treba da otvori granicu za nas. Ovdje nas je oko 3000. Dio migranata se žali na policijsku brutalnost makedonskih sigurnosnih snaga, dok jedan dio razumije da policija samo obavlja svoj posao. Policija pokušava da radi najbolje što može i da uradi najbolje za nas. Ovaj nam put treba samo kako bi stigli do Evrope. To je sve. Jedan migrant je nožem ubo policajca. Svjedoci kažu da je policajac ranjen kada je tim makedonske specijalne policije prišao da migrantima kontrolira dokumenta. Više od 3000 migranata sa Bliskog istoka pokušava danas početi drugu etapu putovanja prema razvijenim državama Evrope, do kojih moraju doći prolaskom kroz Makedoniju, Srbiju i Mađarsku. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović danas u Mostaru sastao sa predsjednikom SNSD-a Miloradom Dodikom. Razgovori su vođeni iza zatvorenih vrata jednog mostarskog restorana. Obojica su kazala da je sastanak bio prijateljski i da su razmijenili informacije iz Federacije i Republike Srpske. Nakon sastanka ni Dodik ni Čović nisu novinarima dali previše konkretnih informacija. Nama trebaju ozbiljni partneri za ozbiljne iskorake. Ne možete vi graditi, ne znam, i usvajati sutra neke zakone, kao što je zakon u radu, na konceptu da imate 48, 49 ili 50 ruka. Vi morate imati za to jednu snažnu potporu, jer čak i ako prođu takvi zakoni, mi ćemo zapet na nekom drugom koraku jer evidentno nemamo većine. Federalna vlada u ovom trenutku, sam iče sa gospodinom Izetbegovićem razgovarao kad smo jedan drugom iznijeli sve ove činjenice, je manjinska vlada. Kao što će biti sa ovim malim strankama i dalje manjinska vlada. A u centrali stranke za Bosnu i Hercegovinu u Sarajevu danas u kasnim poslijepodnevnim satima održan je sastanak delegacije ove stranke i SDA, koji je zapravo nastavak započetih razgovora o raspodjeli pozicija unutar resora Ministarstva energetike koje je u koalicijonom dogovoru pripalo stranci Amera Jerlagića. Prema nezvaničnim informacijama, na sastanku se razgovaralo o konkretnim pozicijama počev od rukovodnih u elektroprivredi Bosne i Hercegovine do rudnika, hidrocentrala, nadzornih i upravnih odbora, namjenskoj industriji u okviru Ministarstva energetike. Niko od prisutnih nije se želio obratiti novinarima. Savez logoraša u Bosni i Hercegovini i Regionalni savez logoraša Banja Luka danas su obilježili 23. godišnjicu stravičnog zločina nad logorašima na lokalitetu Korićanske stijene. Na Korićanskim stijenama streljano je najmanje 200 muškaraca, dok je 12 preživjelo masakr. Da se ne zaboravi, da se ne ponovi, poručeno je i ove godine sa 23. godišnjice masakra koji su nad prijedorskim civilima, Bošnjacima i Hrvatima počinili pripadnici tadašnje prijedorske policije koja se nalazila pod rukovodstvom bosanskih Srba. Nažalost, mi šaljemo uvijek jednu te istu poruku, a ta poruka je da se ne zaboravi, da se ne ponovi. Želimo da uvijek kažemo da za ovaj zločin i za mnoge zločine u Bosni i Hercegovini moraju se naći krivci, da krivici moraju odgovarati, moraju se naći posmrtni ostaci svih ubijenih, evo kako na Korićanskim stijenama, tako i na 657 drugih mjesta u Bosni i Hercegovini. Vrlo je malo, odnosno samo 4 maltene kompletna posmrtna skeletna ostatka su ekshumirana. Članovi porodica žrtava kao i bivši logoraše prisjetili su se svojih najmilijih čije posmrtne ostatke u velikom broju slučajeva još nisu pronašli. Pa ovdje su stvari ostaci ljudi, ne možemo reći kompletni, ni jedno još kompletno tijelo recimo na ovom lokalitetu nije nađeno.
Sve su to skeletni ostaci, imena ljudi na osnovu DNK analize jedne ili dvije kosti. Vedo Karabašić je na Korićanskim stijenama izgubio 22-godišnjeg sina Samira. Našao sam nešto, par dio tijela, kosti od natkoljenice. To i prošle sam godine ukopao ga, nisam mogao još čekati da se traži, to je ukopao sam ga u Ozarcu. Ove godine otkrivena je spomen ploča na Korićanskim stijenama, ali i u Travničkom selu Vitovlje u znak sjećanja na 200 nevino ubijenih, a kao i svake godine u ponor rijeke bačeno je 200 ruža. Na današnji dan, 21. augusta 1992. godine, na Korićanskim stijenama strijeljano je najmanje 200 muškaraca, logoraša, koji su prethodno bili zatvoreni u predorskim logorima. Organiziranim konvojem pod izgovorom da ih voze na razmjenu, logoraši su dovedeni na ovu lokaciju i mučki likvidirani. Među izvedenim logorašima, odvedenim u nepoznatom pravcu, najviše je bilo logoraša iz Omarske, a streljani su muškarci životne dobi od 20 do 65 godina. Državnu agenciju za istrage i zaštitu posjetio je danas glavni tužitelj tužilaštva Bosne i Hercegovine Goran Salihović sa najbližim saradnicima. On je razgovarao sa zamjenikom direktora Đurom Kneževićem o suradnji tužilaštva Bosne i Hercegovine i SIPE, koja je intenzivna i svakodnevna u provođenju više desetina istraga u predmetima iz oblasti organiziranog kriminala, teškog finansijskog kriminala i korupcije, terorizma i ratnih zločina s ciljem razvijanja i jačanja partnerskog odnosa. Dogovoreni su pravci i modaliteti buduće suradnje na operativnom i strateškom nivou. Gledate centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Sledi Vox Populi, Mimo Šahin Pašić. Hvala lijepa, poštovanje dragi gledalci Vox Populi televizije OBN. Iako je federalni ministar rada i socijalne politike Milan Mandilović na tu dužnost imenovan krajem marta, čini se kako do kraja svog kratkog mandata nije uspio preuzeti kontrolu nad ministarstvom kojim se uistinu, ali blago kazano, dešava nešto čudno. Pričao sam o tome u par navrata u Vox Populiju. Prošle sedmice ministar Mandilović šokirao javnost kada je demantovao da je Federalnoj novinskoj agenciji FENI dao intervju u kojem je pohvalio novi zakon o radu, tvrdeći kako su odgovore umjesto njega poslali njegovi saradnici. Poslije se ispostavilo da je novinarka FENI kontaktirala Ministarstvo rada i socijalne politike, poslala pitanja za ministra, a da je dobila odgovore u pismenoj formi, uredno protokolisane i ovjerene Mandilovićevim potpisom. I mada nije poznato da li je ministar u ostavci nakon medijskog skandala zatražio internu istragu, službenici u tom ministarstvu upozoravaju na neobičajeno ponašanje pojedinih kolega koje traje već mjesecima. Tako je Slobodnoj Bosni dostavljen zahtjev koji je direktoru službe za zajedničke poslove organa i tijela Federacije BiH Davorinu Koraću početkom aprila, dok se iščekivao dolazak ministra Mandilovića, uputio sekretar Ministarstva rada i socijalne politike Fehim Bekan. Bekan je tražio, a Korać odobrio da se dvjema službenicama dozvoli pristup ministarstvu u dane vikenda uz obrazloženje kako moraju raditi na izradi budžeta za 2015. godinu. Inače, prijedlog budžeta je bio gotov krajem prošle godine, a usvojen 7 dana prije nego što su službenice Ministarstva rada i socijalne politike počele sa nazovi nekim pripremama. Šta su to službenice u ministarstvu radile? Koje stvari, nešto je što bi trebalo da se zna i da je javno. Ako ništa, ono zbog činjenice je da pričamo o ministarstvu, a ne o samostalnoj ugostiteljskoj radnji. Da li to ima veze, recimo, sa činjenicom da u nadzornom odboru Zavoda za vaspitanje muške djece i omladine Sarajevo je imenovana svojedobno Samira Zebak, čerka Bekanovog brata, a Indira Dujmović, druga čerka njegovog brata, radi u Ministarstvu za rad i socijalnu politiku. Ili spomenuti traže podatke o Fondu za profesionalnu rehabilitaciju i upošljavanje osoba sa invaliditetom, gdje su najmanje 4 uposlena u vezi sa izravnoj vezi sa Bekanom. Obzirom da je Ministarstvo rada za rad i socijalnu politiku, raseljena lica izbjeglice kantona Sarajevo, pripalo Demokratskoj fronti, novopečeni član ove stranke, Fehim Bekan, može mirno popunjavati kadrovima spomenuti organ. Ima još toga o čemu ćemo u narednim danima, dakle na ovu temu. U nastavku Ajda Spahić i ostale vijesti. Hvala lijepo. Mi ćemo u nastavku do Turske. Jutros oko 6 sati i 40 minuta napadnuta je stanica u istambulskom distriktu Esenyurt. Svjedoci su rekli da su se prvo čuli pojedinačni pucnji, a ubrzo poslije i
Rafalna paljba. Policija je uzvratila, a okršaj je okončan nakon nekoliko minuta. Napadači su pobjegli s lica mjesta, a policija još uvijek traga za njima. Kako navodi turski list Hurijet, nijedan policajac nije povrijeđen. Prema navodima turskih medija, u proteklih nekoliko sedmica ubijeno je ukupno 55 pripadnika turskih sigurnosnih snaga. Istovremeno, ubijeno je i 59 pripadnika PKK u Turskoj, te 390 pripadnika iste organizacije u Iraku. A vanredni izbori u Turskoj biće održani 1. novembra. U međuvremenu će biti formirana privremena vlada, objavio je danas turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan. Grčki premijer Aleksis Cipras podnio je ostavku predsjedniku Grčke Prokopisu Pavlopulosu te zatražio da se što prije održe prijevremeni izbori. Grci bi ponovo na izbore trebalo da izađu 20. septembra. Premijer Grčke Aleksis Cipras sinoć izjavio da je ostavku podnio kako bi omogućio održavanje novih izbora, poručivši da grčki narod treba da ocijeni njegov učinak. Grci, dame i gospodo, sada kada je ovom teškom ciklusu došao kraj i za razliku od uobičajenog stava većine onih koji žele da zadrže svoje pozicije, ja osjećam moralnu i političku odgovornost da se prepustim vašem sudu. Vaš glas će odlučiti, može li nas dogovor koji smo postigli izvući iz krize. Cipras je povodom ostavke i predstojećih izbora kazao da se sve neće normalizirati preko noći, ali da je ovo prvi odlučujući korak ka normalizaciji. Predsjednik Grčke Pavlopulos rekao je posle sastanka sa Ciprasom da će, pridržavajući se ustavne procedure za održavanje prijevremenih izbora, svoju dužnost obaviti tako da ne bude ugrožen sporazum Grčke s kreditorima, niti će biti ikakve opasnosti za siguran ostanak Grčke u Evropi. Predsjednik je mandat za formiranje nove vlade već dao lideru konzervativne glavne opozicione nove demokratije Vangelisu Meirmakisu. Kao što znate, imao sam sastanak sa predsjednikom Republike. Predsjednik mi je povjerio mandat za formiranje nove vlade. Taj mandat traje 3 dana. Uskoro ću razgovarati sa liderima parlamentarnih stranaka kako bi razmotrio mogućnost formiranja vlade u okviru postojećeg saziva parlamenta. Ako sastanci ne donesu rezultate, predsjednik će raspisati parlamentarne izbore. Zvaničnici Evropske unije poručili su da je ostavka Ciprasa očekivana i poželjna, te da prijevremeni grčki izbori neće utjecati na program pomoći koji je Evropska unija odobrila Grčkoj. Očekuje se da izbori, drugi prijevremeni ove godine, budu najvjerovatnije oko 20. septembra, jer je zakonski rok za to 30 dana. Iz Grčke ponovo nazad u Bosnu i Hercegovinu, a sutra u Bosni pretežno oblačno sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. U Hercegovini sunčano uz umjerenu oblačnost. Poslije podne su mogući pljuskovi i grmljavina. Prema kraju dana u cijeloj zemlji postepen prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Jutarnje temperature kretaće se od 9 do 15, na jugu do 20 stepeni, a najviše dnevne od 17 do 23, na jugu od 26 do 29 stepeni. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OVN. U nastavku slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja.